Saradnja grada Niša i Egipatske ambasade u Srbiji za rezultat ima gostovanje istaknutog umetnika, profesora i pisca iz Egipta, Ibrahima Gazale. On je u Nišu održao predavanje o povezivanju srpske i egipatske kulture. Verujem da postoji veliki broj umetnika, izvanrednih umetnika u Egiptu i u Srbiji u današnje vreme. Nerado bih koristio izraz moderna umetnost za ovo o čemu govorimo, jer imamo primjera i u faraonskom dobu gde se može govoriti o modernoj umetnosti. Više je to neka savremena umetnost koja se odlikuje velikim brojem sjajnih umetnika, skulptora, grafičkih umetnika, slikara. Gostovanje profesora Gazale niškom gradonačelniku preporučio je egipatski ambasador u Srbiji. Oni su se sastali početkom, odnosno 3. augusta ove godine, i ovo je rezultat toga. Pored toga, egipatski ambasador je pozvao, niške folklorce da posete Egipat i predložio je ostvarenje saradnje između Niša i pojedinih egipatskih većih gradova. Tu ima prostora za saradnju u oblasti arheologije, predlaže saradnju sa egipatskim muzejima, tako da će se na tome raditi u narednom periodu. Organizatori najavljuju da će ovakvih i sličnih gostovanja biti u buduće i očekuju da će i Niš uskoro imati priliku da u Egiptu predstavi srpsku kulturu.